Još jedna i to treća crnogorska parada ponosa zakazana je za 26. oktobar u Podgorici. Organizatori Queer Montenegro kažu da će šetati ulicama glavnog grada slijedeći istoriju slobodarske tradicije i duha našeg naroda. Osim porodice i prijatelja očekuju prisustvo više ministara, a od tužilaštva zahtijevaju da, kako kažu, ove, za razliku od prošle godine, oštro odgovori na moguće napade huligana. Druga podgorička parada ponosa održat će se 20. najavili su organizatori iz NVO Queer Montenegro. Slijedeći istoriju slobodarske tradicije i duha našeg naroda, 26. oktobra, mi ćemo zajedno sa našim prijateljima ponosno nastaviti da koračamo putem ka slobodi koju zaslužujemo, a većina nam je osporava. Pozivamo sve građane i građanke istog mišljenja da učešćem u povorci ponosa pokažu solidarnost sa LGBT osobama. Pošaljimo poruku da nasilje, diskriminacija, uznemiravanje i zastrašivanje nisu prihvatljivi i da im nema mjesta u našem društvu. Skup još nisu prijavili policiji, a obavezni su da to urade 5 dana prije održavanja. Još nije poznata ni maršruta. Postoji mogućnost da će maršruta biti kao pre... će biti promijenjena, to zavisi od jako puno, prije svega bezbjedonosnih procjena i razloga, tako da u ovom trenutku ništa nije sigurno određeno. Nadamo se da ćemo do kraja sljedeće nedelje, recimo tamo do petka, imati tu informaciju onako u potpunosti. Osim pripadnika LGBT populacije, njihovih porodica i prijatelja, organizatori očekuju dolazak i ministara Suada Numanovića, Predraga Boškovića, ombudsmana Šuća Bakovića i budućeg gradonačelnika Slavoljuba Stijepovića. Nadamo se da će među onima koje je narod odabrao da odgovorno obavljaju visoke funkcije, odnosno da među njima postoji svijest o potrebi podrške da svim LGBT osobama pokažu tu podršku kroz direktno prisustvo u skupu kakav je Montenegro Pride. A oči će na sam dan održavanja gej parade, kako kaže Kalezić, posebno biti uprte u nadležne državne organe. Glavna stvar ove godine je tužilaštvo. Da je tužilaštvo prošle godine reagovalo onako kako treba da reaguje, ove godine bi priča bila, ali bismo o Prideu vjerovatno se puno manje zaštite i mislim da generalno ne bismo previše pričali o nekim bezbjedonosnim rizicima. Podsjećamo, tokom gej parade koje je u Podgorici održano u oktobru prošle godine, privedeno je oko 70 ljudi, a 20 policajaca je povrijeđeno. Prije te u Budvi je održana prva crnogorska gej parada i to u julu 2013.